Dnevnik televizije Banat. Poljoprivrednici koji su 5 dana protestovali na putevima širom Srbije potpisali su sporazum sa predstavnicima vlade Srbije o ispunjenju zahteva koji su dogovoreni tokom vikenda. Najvažnije je povećanje subvencija, odnosno podsticaja po hektaru. Prema tom sporazumu povećani su osnovni podsticaji za biljnu proizvodnju, odnosno podsticaji po hektaru sa 9.000 na 18.000 dinara, 6.000 dinara dizel gorivo plus 3.000 dinara direktno. U tekućoj godini podignuta je maksimalna granica površine obradivog poljoprivrednog zemljišta od 20 hektara, propisana za biljnu proizvodnju na 100 hektara počev od 1. januara 2024. godine, a u skladu sa zakonom o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Povećana je i premija za mleko sa 15 dinara po litru mleka na 19 dinara po litru mleka, kao podsticaj za kvalitetne priplodne mlečne krave sa 30.000 dinara na 40.000 dinara po grlu. Ukinuto je 50% naknade za odvodnjavanje za tekuću godinu, kao i naknada za odvodnjavanje u potpunosti od 1. januara naredne godine. Ministarstvo poljoprivrede omogućilo je od danas poljoprivrednicima kojima su mlekare otkazale otkup mleka da se prijave na brojeve 011 3020100. Sve prijave biće evidentirane i intenzivno će se raditi na rešavanju tog pitanja i pronalaženje rešenja za plasman njihovog mleka. Vlada Srbije izmenila uredbu za otkup mleka u prahu domaćeg porekla i povećala podršku sa 500 na 750 miliona dinara, što je povećanje od 250 miliona dinara. Pravo na podršku imaju proizvođači registrovani do kraja prošle godine za obavljanje delatnosti proizvodnje kakao, čokolade i konditorskih proizvoda. Na nedavno održanoj 25. redovnoj sednici Skupštine grada Vršca, na dnevnom redu, između ostalog, razmatranje i usvojen izveštaj o radu javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar za 2022. godinu i godišnji finansijski izveštaj ovog preduzeća za 2022. godinu, koji je obrazložio direktor javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar Jovan Knežević. Godišnji finansijski izveštaj javno-komunalnog preduzeća za 2022. godinu sastavljen u skladu sa Zakonom o računovodstvu, ostalim zakonskom, podzakonskom regulativom u Republici Srbiji. Za sastavljanje ovog izveštaja neophodno je bilo primeniti međunarodne računovodstvene standarde, međunarodne standarde finansijskog izveštavanja. Prema kriterijumama koji je utvrdio zakon i javno komunalno preduzeće 2. oktobar je razvrstano u veliko pravno lice, čime je u obavezi da sastavlja sledeće financijske izveštaje: bilans stanja, bilans uspeha, izveštaj o ostalom rezultatu, izveštaj o tokovima gotovine, izveštaj o promenama na kapitalu i napomene uz financijske izveštaje. U obavezi smo bili da angažujemo i nezavisnog revizora i po mišljenju nezavisnog revizora financijski izveštaj i izveštaj koji je pred vama i koji je dostavljen istinito i objektivno po svim materijalnim značajnim pitanjima prikazuje financijsko stanje JKP 2. oktobar na dan 31. decembra 2022. godine, kao i rezultate njegovog poslovanja i tokove gotovine za poslovnu godinu završenu na taj dan, u skladu sa računovodstvenim propisima važećim u Republici Srbiji i računovodstvenim politikama obelodanjenim u napomenama uz finansijske izveštaje. Nadzorni odbor usvojio je finansijski izveštaj preduzeća za 2022. godinu. Kratko o finansiranju i sredstvima koje ostvaruje javno-komunalno preduzeće. Prvo, sredstva iz budžeta grada. U 2022. godini u budžetu grada Vršca planirana su sredstva za komunalne delatnosti koje su poverene preduzeću. To za održavanje javnih zelenih površina, održavanje čistoće na površinama javne namene, zoohigijene, zaštite prirode i upravljanje otpadnim vodama, povlak atmosferska kanalizacija. Sredstva iz budžeta planirana su za 2022. godinu u ukupnom iznosu od 250 miliona, ali realizovano je zaista visokih 246, skoro 247 miliona, što je 98,73% od plana za 2022. godinu. Što se tiče kreditne zaduženosti, JKP 2. oktobar ima dva dugoročna kredita i to
kod banke Inteze AD, koji je namenjen za finansiranje i rekonstrukciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Rok otplate je 9. mesec 25. godine i tu je ostalo za isplatu još nekih 213 miliona, kredit kod KfW banke u iznosu od 224 miliona. Ovo su dugoročni krediti koji se redovno isplaćuju. Stanje kratkoročnih finansijskih obaveza na dan 31.12.2022. godine iznosi 179.000 dinara ili 179 miliona i odnosi se na kreditni okvir za finansiranje tekuće likvidnosti. Vinofest, festival vinske kulture ove godine, održaće se 17. put u Vršcu 30. juna i 1. jula od 19 do 24 časa na trgu Svetog Teodora Vršačkog. Manifestacija će okupiti preko 70 vinara kako iz Srbije, tako i iz regiona. Uz pripremljen bogat tamburaški program očekuje se prisustvo preko 7000 posetilaca. Dodatne informacije i prijave za učešće na Vinofestu možete preuzeti sa sajta Turističke organizacije Vršac. U pčelinjacima je trenutno kao u košnici, čini se prvih dana proleća. Aleksandar Pčelari, novoizabrani predsjednik Udruženja pčelara u Vršcu, u jednom od svojih pčelinjaka u mestu Orešac, trenutno radi razrojavanje i izvođenje na pašu. Kaže, aktualan je glog, a spremaju se i za bakre. Iako rade kao i njihove pčele tokom čitave godine, vršački pčelari i dalje dele sudbinu ostalih, ozbiljnih proizvođača. Imamo problem trenutno sa prodajom, sa plasmanom meda. Pošto se moje pčelarsko gazdinstvo bavi prodajom meda na veliku samo. Tako da imamo malo problem sa ovim plasmanom, imamo trenutno oko više od 3,5 tone meda koje prodali nismo. Tako da očekujemo tu prodaju u ovo skorije vreme, da se stabilizuje ovo tržište, pošto generalno je u Srbiji i uopšte i u ovoj Evropi je bio problem sa falsifikovanim medom. Tako da trenutno spos ove radi na tome da se falsifikovani ovi medovi da se uvedu kontrole kako bi ovi to sprečili. Najbolje je, kažu pčelari, med kupiti na kućnom pragu od pčelara koga poznajemo, jer se kontrola vrši redovno. Dolaze po uzorak meda. Taj uzorak meda se uzima iz svakog bureta i oni to nose na analizu. Gde konkretno tačno šalju, ima ove laboratorije koje se time bave. Radi se i na antibiotike. Uglavnom, pošto mi prodajemo čist med svi, uglavnom, svi prodajemo čist med. Ja kao ovaj proizvođač velikim natkupcima daje med, oni rade sve potrebne analize, eto, Bogu hvala, do sad nije bio nikakav problem. Bagremov med je najprodavaniji. Od koncentracije polena deli se na prvu i drugu klasu. Generalno kod nas, znači u ovoj Banatu, Vojvodina, Orešac, problem je taj bagremov med jer nemamo toliko obilnu bagremovu pašu. I recimo kada dobijemo taj bagremov med, dešava se da ima manje polenovih zrna što nam ove natkupci kontrolišu u stvari. Tako da, ko voli tečan med, znači to je taj bagremov med. Ja iskreno bih toplo ovi preporučio med od uljene repice, pošto je on najhranljiviji i ovi dokazano je da pčele koje su odgajane na polenu, polenu od uljane repice i u tom medobranju žive duže. Tako da trudimo se da sakupimo polen od uljane repice, da bi njega davali u sušnom periodu avgustu, kada nam se stvara zimska pčela, da bi nam ta pčela preko zime živela duže i da bi u proleće pčele izašle jače. Kašičica meda svakog jutra, radna navika kao kod pčela i strpljenje kao u pčelara, dobitna su kombinacija za dug i zdrav život. Uvidom u informacioni sistem Uprave za veterinu ustanovljeno je da veći broj pčelara još uvek nema povezan takozvani HID broj, kao i HID broj ID broj stajališta pod kojim se vode podaci o pčelinjacima. Sa brojem poljoprivrednog gazdinstva iz Ministarstva poljoprivrede podsjećaju da je povezivanje ova dva broja uslov za podnošenje zahteva za subvenciju u stočarstvu po košnici pčela.
Javni poziv za subvenciju u stočarstvu po košnici pčela za 2023. godinu raspisan je 3. maja i traje do 26. maja, a svi zainteresovani svoje prijeve mogu podneti preko platforme e-agrar, odnosno portala e-podsticaj. Tezge na Agriko pijaci crvene se od prvih jagoda i trešanja. Prvo, prolećno voće iz bašte najslađe, kažu kupci, koji nemaju zamerke na cenu, iako su ove godine i jagode i trešnje skuplje u odnosu na prošlo. Pošto su jagode? 300. 300, je li idu? Pa ide do onako. Onako, ide do, da sad se prodaje. E su slatke ove godine? A probajte. A probajte, bre, pa će da vidite. Slatke, nisu bile slatke, sad su malo bolje. Sad ove spolja su bolje, bre. One iz prstenika nisu bile slatke, bre. Ništa, nisu bile kisele, bre. Jel da čekamo da padne cena ili? Pa ja mislim da neće mnogo da padne cena. Može jedno 50 dinara da padne, još 250, tu će da bude do 300. Tako će da bude. Leje u baštama sada se zelene od rasada povrća, najpre paradajza i paprike, pa onda svega ostalog zeleniša za trpezu do kasne jeseni. Ima paradajz, imamo prazi luk, celer, kupus, paprika, ima više vrste, ljute ima, imamo čeri, imao gore lišćarove, zelene lidi. Šta se najviše uzima? Pa od sve, za sad, kako ide, sve ide to. Sve što vidite tu, ide sve. Ljudi sad svako koristi da za sad i da ima i tako. A kažite mi, s obzirom da smo u gradu, ako nemamo puno prostora, koliko nam je ovako objektivno potrebno možda za jedno domaćinstvo? Mi uvek mislimo su potrebne one velike bašte. Pa ne mora da bude, samo ako se uzne kvalitetno i zasadi 10 korena da zasadi paradajz, od 10 korena jedna porodica četvoročlana ima da koristi. I da se održava to, od 10 korena paradajz se može da se izdržava. Ako neko previše upotrebljava, on će da dokupi, jer će kupi 20 korena. Znači možemo da iskoristimo i dvorište i terase? Da, imaju, uzimaju mušterije i zasadiju disperziju, kofe, one u veće žandonjere i tako. Koristi svako, neko i na teras uzne čeri da zasadi, da bi imao, kaže da ne silazim dole da idem da kupim, nego kaže tu dobar, tako. Zelena salata prodaje se od 50 do 60 dinara po kilogramu, paradajz od 200 do 300 dinara, krastavac 120 do 150, mladi krumpirići su oko 300 dinara, a veza mladog luka 30. Spanać je od 200 do 250 dinara, mlade tikvice od 150 do 200, paprike od 350 do 400 dinara po kilogramu. Jaja su od 17 do 25, a sveže mleko od 100 do 120 dinara. Četvrto predavanje u okviru ciklusa Emocije i zdravlje biće održano u sali Bioskopa kulturnog centra utorak 23. maja od 18:30. Psihološkinja Suzana Kulja će nas ovog puta voditi kroz inspirativnu temu Na putu ozdravljenja. U četvrtak 25. maja sa početkom u 19:00 biće održano poetsko veče pod nazivom Kada mi nedostaješ. U saradnji Kulturnog centra Vršac, Kolegijum Hungarikum Beograd i Centra za multikulturalni dijalog i regionalizam Vršac, u galeriji Doma vojske do 31. maja radnim danima od 9 do 14 sati može se pogledati izložba karikatura Kelemen Ištvana Opušteno. Na 63. likovnoj manifestaciji za nagradu slikara Paja Jovanovića u kategoriji Škola prvu nagradu osvojio Aleksandar Špan, drugu nagradu Relja Vučković, a treću Katarina Ankić. U čitaonici Narodne biblioteke u Beloj crkvi održano je pesničko veče mladih talenata pod sloganom Život su reči, a reči žive u knjigama. Predstavljeno je stvaralaštvo Luke Nikolića, učenika tehničke škole Sava Munđan. U sredu, 24. maja od 19:30, u Narodnom pozorištu Sterije je završna priredba Doma učenika u Vršcu. Gradska biblioteka u Vršcu učenicima prvih razreda osnovnih škola Mladost, Paja Jovanović i Moša Pijade u Gudurici dodelila je besplatne članske karte. U salonu kod Porte sutra od 19:00 je predavanje Istorija i pseudoistorija istoričara doktora Mirče Marana. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju praznik posvećen prenosu moštiju Svetog oca Nikolaja. Sveti Nikola Zimski praznuje se 19. decembra, znak sećanja na dan svečeve smrti, a letnji 22. maja
kada su svetiteljeve mošti 1087. godine prenete iz grada Mira u Luki, tada u pravoslavni Bari u Italiji. Sveti Nikola se smatra zaštitnikom dece, učenih ljudi, trgovaca, mornara i putnika uopšte. Vršački atletski klub 1926 28. maja organizuje devetu trku u Stepenice, Vršac 2023. Na ovoj trci nije preporučljivo da deca trče, ali pozivamo svu decu i njihove roditelje da se priključe šetnji koja se održava istog dana, posle ženske i muške trke. Skup je između 9 i 11 sati ispred centra Milenium, a šetnja počinje u 11 sati i 15 minuta, kaže Nenad Habibović, predsednik Vršačkog atletskog kluba. Na završnom takmičenju pioniri košarkaškog kluba Vršac osvojili su srebrnu medalju tesnim porazom od košarkaškog kluba Petrovgrada iz Zrenjanina. Za najboljeg igrača lige proglašen je Vanja Tašlić 2008. godište, koji u finalu postigao 47 poena i uz Nikolu Nedeljkovića predvodio pionire do drugog mesta. Centar za kulturu opštine Alibunar obaveštava da će se u nedelju 28. maja na platou Doma kulture Alibunar održati humanitarni bazar za Danijela Banjaša. Danijel je pre 7 godina doživeo moždani udar koji mu je značajno otežao život. Druga redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi je 23. maja od 9 do 12 sati u prostorijama Crvenog krsta u Zmajovinoj ulici. U toku je isplata dečijeg dodatka za april za 2023. godinu za Srbiju i Kosovo i Metohiju, roditeljskog dodatka, boračko-invalidskih primanja, negi pomoći za april 2023. za Srbiju i Kosovo i Metohiju, novčana socijalna pomoć za april za Srbiju i Kosovo i Metohiju i porodični smeštaj za april mesec. Vreme u Vršcu okolini tokom sutrašnjeg dana stabilno, sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura do 26 stepeni. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.